Na početku postojala je samo ideja. 40 istaknutih profesionalnih menadžera okupilo se oko zajedničke ideje da odgovore zahtevu i potrebama vremena. Srpska asocijacija menadžera je zamišljena da bude promocija i podrška menadžerskoj profesiji s jedne strane, ali takođe i da bude relevantan sagovornik Vlade Republike Srbije. SAM je za mene generator razvoja menadžerskog resursa u Srbiji, a verujem da je to jedna od najvažnijih stvari za dugoročni prosperitet naše zemlje. SAM je ideja koja dokazuje da postajemo bolji kada smo okruženi i kada radimo sa izuzetnim ljudima. Ideja o osnivanju dugo očekivanog nacionalnog udruženja menadžera te 2006. godine napokon je i realizovana. Ja se tačno sećam dobro tog dana kad smo osnovali SAM, to je bio 26. novembar. Meni je to jako bilo inspirativno, zato što je to bilo nešto novo, to je bio iskorak do duše u nepoznato, ali smo bili sigurni da radimo nešto dobro, da radimo nešto korisno, vredno i što će da koristi i menadžerima kao profesionalcima i da bude od koristi široj društvenoj zajednici. Imali smo više ideja od samog početka, ali negde su se i kristalisale dve stvari. Prvo je bilo da radimo na sebi, to je popularizacija menadžerstva, menadžerske profesije, a s druge strane mi prema okolini, odnosno naš kontakt sa drugim strukovnim organizacijama i naročito komunikacija sa Vladom. Srpska asocijacija menadžera 2008. godine započinje saradnju sa međunarodnom organizacijom CIPE. Kroz niz okruglih stolova na aktuelne teme, asocijacija uspostavlja intenzivnu komunikaciju sa institucijama Vlade Srbije. 2010. godine SAM inicira Veliki forum menadžera, koji nudi platformu za javno-privatni dijalog u cilju unapređenja poslovne klime u Srbiji. Mislim da mi nismo kao organizacija napravljeni bili da ćutimo, nego naprotiv da vodimo dijalog, da ukažemo na probleme i po potrebi da pomognemo. Te 2010. kada je meni Slobo Vučićević predložio da ja nasledim njega na mestu predsednika Srpske asocijacije menadžera, mi je to bilo prvo iznenađenje, drugo zaista velika čast i izazov. I moram da priznam da sam ponosan na taj period i svog života i svoje karijere. Uz veliku energiju odlučili smo da probamo da SAM regionalno promovišemo i da SAM bude generator regionalnog povezivanja u biznisu. U saradnji sa srodnim udruženjima iz Slovenije i Hrvatske, SAM je 2011. godine pokrenuo Summit 100 biznis lidera jugoistočne Evrope, kao jedinstvenu inicijativu ove vrste u regionu. 2012. smo pokrenuli godišnju nagradu Srpske asocijacije menadžera. Izuzetno mi je drago i ponosan sam na to što je to postala zaista prestižna nagrada među menadžerima u Srbiji koju svi žele da dobiju. Na gala večeri, koja se svake godine organizuje u decembru, uz prisustvo zvaničnika iz poslovnog, političkog, diplomatskog i medijskog života, SAM dodeljuje nagrade u cilju promovisanja dobrih poslovnih praksi, afirmisanja onih kompanija, menadžera i projekata koji se zalažu za bolje uslove poslovanja i unapređenje menadžerske struke. U periodu 2011-12. do februara 2013. kada sam ja bio predsednik, mislim da je to bila neka nova era i nova energija u SAM-u, bar smo se tako trudili, izuzetno dobro smo sarađivali, imali smo zaista onako zajedničke poglede na neke stvari, intenzivirali smo razgovore sa Vladom, naš glas se pažljivije slušao, SAM je puno više promovisan u medijima, imali smo viziju i verovali u to što radimo i verujem da smo uradili dobru stvar. U 2013. godini SAM pokreće inicijativu za borbu protiv sive ekonomije.
Na sastanku održanom u vladi Srbije predstavljeni su problemi vezani za nelegalnu trgovinu naftnih i duvanskih proizvoda, kao i predlozi za njihovo otklanjanje. Nakon Slobe, koje je postavio ozbiljne temelje asocijacije, i nakon Bojana, koje je stvorio platformu za regionalnu saradnju sa Summitom 100, ja sam prepoznao da asocijacija u stvari inspiraciju nosi u ljudima koji čine SAM. Ne interes, nego vrednosti koje ti ljudi nose i koje SAM propoveda su bile inspiracija da donesem odluku, i zato i kažem da sam odluku više doneo srcem, a manje glavom. Kao preduslov za jačanje asocijacije smatrao sam da su poverenje i osjećaj zajedništva među članovima osnov za ispunjenje ciljeva SAM-a. Tokom poplava 2014. godine SAM je pozvala sve svoje članove da se odazovu apelu vlade i Crvenog krsta Srbije i upute pomoć najugroženijim opštinama. U ovoj akciji sakupljeno je blizu 4,3 miliona evra u novcu i robi. 2015. i 2016. godinu obeležio je projekat Šansa za novi početak, koji je SAM sprovela u saradnji sa DNA Communications, a uz podršku USAID-a, u cilju motivisanja građana da pokrenu sopstveni biznis. Projekat je predstavio 200 preduzetničkih inicijativa na 11 sajmova preduzetništva, a SAM je bio aktivan partner u vladinoj inicijativi Godina preduzetništva. Mogu da kažem da sam veoma zadovoljan što asocijacija nosi jednu veoma pozitivnu atmosferu koja je prepoznata kako u asocijaciji, tako i van nje, i osjećaj zajedništva, pa čak i familijarnog duha je nešto što krasi SAM danas. 2016. godinu, u kojoj SAM proslavlja 10 godina postojanja, obeležilo je članstvo u Evropskoj menadžment asocijaciji. Danas, nakon 10 godina postojanja, Srpska asocijacija menadžera broji 400 članova, profesionalnih menadžera koji uspešno rukovode vodećim domaćim i stranim kompanijama u Srbiji, koje zapošljavaju preko 90.000 zaposlenih i koje na godišnjem nivou ostvaruju prihod od preko 12 milijardi evra. 4 godine kasnije mogu da kažem da sam zadovoljan postignutim. Okupili smo preko 400 članova koji, deleći vrednosti SAM-a, brinu jedni o drugima. Sumirajući rezultate naših prvih 10 godina, sa sigurnošću se može reći da je SAM ostvario svoju svrhu, da našim delovanjem utičemo da naši članovi budu bolji ljudi i bolji profesionalci, da promovišemo integritet, liderstvo, pozitivizam i profesionalizam, a pre svega dobrobit za širu poslovnu i društvenu zajednicu i unapređenje života. SAM ima jasnu viziju da okuplja najbolje menadžere u Srbiji, da budemo promoter pozitivnog poslovnog uspeha i generator napretka. Naša vizija je naš moto. Jaki menadžeri, jake kompanije, jaka Srbija.